Amerikanac Rob Klap vlasnik je jedinstvenog umetničko-zabavnog centra Can Can Waterland u Minnesota. Sa još dvojicom svojih prijatelja boravi u selu Vlasi. Zahvaljujući svetski poznatom umetniku Zoranu Mojsilovu, sa kojim se rađuje više od jedne decenije, Klap se odlučuje za svoje prvo putovanje u Evropu. Dolazak u Srbiju pamtiće po mnogim stvarima. Prijetno sam iznenađen Srbijom. Najprej smo po dolazku iz Amerike bili par dana u Beogradu. Lep je grad. A onda je usledilo ovo nezaboravno putovanje i dolazak u Pirot u selo Vlasi. Nesvarno je koliko je sve prelepo. Priroda, predeli, ljudi, hrana. Ovo je, verujte mi, jedinstveno mesto kakvo ne postoji nigde u svetu. Robje vlasnik i nekoliko Zoranovih umetničkih radova koji su postavljeni u njegovom umetničko zabavnom centru u Minesoti. Gosti iz Amerike smešteni su u jednom od tri smeštaja koje su ponudi u selu Vlasi. Konak Jerma Pamtiće kaže Rob celog života. Ovde bukvalno nema loše hrane, ani lošeg pića. Svaki doričak je idealan savršen. Toga nema u Americi. Definitivno mi se najviše dopada peglana kobasica. Ne svaki idašnji ukus. What about rakija? Oh, rakija! A rakija? O, da. Rakija daje posebnu draž celom ovom putovanju. Svakog dana boravka u Pirotu gosti su obilazili i znamenitosti, ali i nov kupališni kompleks. Kažu da nisu očekivali ovakav kompleks sa brojnim sadržajima. Iako prvi put u našem gradu, Amerikanci kažu da definitivno neće biti posljednji. Još jednom se pokazalo da su piroćanci gostoljubivi, a da piroti i okolina nikog ne ostavljaju ravnodušnim.